Cijeni gledalci, pratite Federaciju danas. Najtraženiji bjegunac u Bosni i Hercegovini Edin Gačić, koji je osumnjičen za ubistva pripadnika Federalne uprave policije Mahira Begića i mještanina podoraštva Sauda Sultanića, ubijen je u akciji hapšenja pripadnika MUP-a kantona Sarajevo. Gačić je 8 dana bio u bjegstvu nakon ubistva kod Konjica, a krvavi pir nastavio je i u Suhodolu ubistvom policajca koji je bio zadužen za čuvanje objekte FUP-a. Stanovnici Bosne i Hercegovine danima su bili u strahu zbog ubice koji se krio, zbog čega su podignute visoke mjere sigurnosti, a na terenu angažovane sve policijske snage. Gačić je već izdržavao zatvorsku kaznu zbog dva ubistva, a nakon 2/3 izdržane kazne pušten je na slobodu. Detalje akcije ima naša Vildana Kurtić, koja je na terenu. Vildana, šta se dešava, koje informacije imaš? Pa prema nekim prvim potvrđenim zvaničnim informacijama, Gačić je ubijen negdje oko 16 sati i 20 minuta na prostoru između Hadžića i Lepenice. Naravno, više o tome reći će nam gost Federacije danas, komesar policije kantona Sarajevo, Mevludin Halilović. Gospodine Haliloviću, šta se to danas dešavalo oko 4:20? Pa tačno, da je danas oko 16 i 20 došlo do upotrebe vatrenog oružja od strane pripadnika uprave policije MUP-a kantona Sarajevo, kojom prilikom je lice za kojim je bila raspisana potraga smrtno stradalo, a prilikom razmjene vatre jedan naš policijski službenik je lakše povrijeđen, radi se o okrznuću i vanje životne opasnosti. Radi se o akciji koja je sprovedena u okviru aktivnosti koje provodi operativni štab koji je formiran na nivou federacije. Mi smo od sinoć već imali uz asistenciju obavještajno-sigurnosne službe određene informacije, tako da smo u jutarnjim satima krenuli u aktivnosti na pregledu i pretresu terena, kojom prilikom se došlo do informacije o užem lokalitetu na kojem je se moglo nalaziti ovo lice. Tragom tih informacija koje smo imali, znači opet ponavljam, sa kojim je raspolagao mali broj ljudi i u operativnom štabu, je se krenulo u realizaciju i evo mi smo danas u poslovnim satima uspjeli locirati i prilikom lišenja slobode došlo je do razmjene vatre, kojom prilikom su pripadnici uprave policije upotrijebili vatreno oružje, kojom prilikom je smrtno stradalo ovo lice, a naš jedan policijski službenik je lakše povrijeđen. Da li je taj teren na kojem je on danas pronađen i ranije pretrisan, pregledan, pretraživan? Ili a vidite, taj teren je i u ranijem periodu dijelom pretraživan, ali nakon sinoćnih informacija koje smo u suradnji s obavještajnom sigurnosnom agencijom imali, mi smo te lokacije suzili i danas je u poslijepodnevnim satima nakon konačnog potvrđivanja tragova mi smo krenuli u realizaciju ove akcije. Da li to znači da dojave građana koje su bile ovih dana se nisu pokazale ni jedna istinitom ili vas je eventualno jedna dovela bliže? Znači ovo se radi o čisto policijskim informacijama, tako da što se tiče građana mi se želimo zahvaliti građanima. U svakom slučaju sve informacije koje smo dobijali mi smo provjeravali, a ovom prilikom također poručujemo građani da mogu da odahnu i da se prepuste redovnim poslovima i zadacima. Policija kantona Sarajevo u suradnji sa Federalnom upravom policije, obavještajnom sigurnosnom agencijom i drugim policijskim agencijama koje su bile uključene garantuju sigurnost u kantonu Sarajevo i odigravanje olimpijade mladih. Da li u ovom trenutku znate, da li ste dobili te informacije s terena, da li je on bio naoružan izuzev onog pištolja koji je uzeo od policajca? U toku su uviđajne aktivnosti, više detalja ćemo imati kasnije. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam. A dana to bilo sve za sada. Svakako naše ekipe su na terenu i donijeće više informacija do kraja dana. Studio. Vildana, hvala tebi i tvom gostu. Na terenu je i naša Merima Beširović koja se nalazi na području Hadžića. Merima, evo i zvanično smo i u našem programu dobili potvrdu od gospodina Halilovića da je višestruki ubica Edin Gačić ubijen. Također je dao informaciju da je jedan policajac lakše povrijeđen. Ti si, kao što sam rekla, na području Hadžića. Sa kojim informacijama ti sada raspolažeš?
Tako je, Adnana, najtraženijeg bjegunca u Bosni i Hercegovini, višestrukog ubicu Edina Gačića, ubili su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, nedaleko odavdje u mjestu Medvjedice između Lepenice i Kiseljaka. Naše ekipe još ne mogu prići toj poziciji s obzirom da je put prema Medvjedici blokiran. Vidjet ćemo hoćemo li se ikako uspjeti provući što bliže toj poziciji. Ono što možemo potvrditi također da su iz Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo potvrdili da je u tom okršaju tokom hapšenja Gačića lakše povrijeđen, ranjen, odnosno jedan policajac. Također moramo podsjetiti da je Gačić 8 dana bio u bjegstvu i da je intenzivno trajala potraga za njim. Prvo ubistvo je učinio u Podorašcu u općini Konjić kada je ubio svog mještanina. Nakon toga u subotu navečer je ubio policajca nedaleko odavdje u mjestu Suhodol u općini Hadžić. Treba podsjetiti da je Gačić već ranije bio u zatvoru dva puta i izdržavao je kaznu za 20 godina zatvora. Odslužio je samo 2/3 zato što je ubio svog saborca 98. godine, a nakon 3 godine što je pušten na dopust ubio je i svoju majku. Ono što smo mogli čuti u prethodnom nekom periodu da je država u tom smislu zakazala s obzirom na to da je njemu bilo u tom nalazu da je psihijatrijski bolesnik i da treba da se liječi, no on je odležao u Bihaću samo 2/3 kazne, nakon toga je pušten. Ono što također znamo u ovim momentima jeste da je stotine policajaca na terenu tu u Medvjedici, ali kao što sam rekla na početku, tamo još ne možemo prići, tako da ćemo više informacija svakako imati u narednoj informativnoj emisiji, a mi ostajemo na terenu i pokušat ćemo što bliže doći mjestu na kojem je Gačić ubijen. Toliko za ovo javljanje. Tako je, Merima, detaljnije u našem centralnom dnevniku. Hvala ti za javljanje. A porodice, kolege i prijatelji posljednji put odali su počast ubijenom policajcu Federalne uprave policije Mahiru Begiću. Dženaza i ukop Mahira Begića obavljeni su na mezarju Lokve u općini Hadžić. Minutom šutnje i fatihom porodica, kolege i prijatelji oprostili su se od ubijenog Mahira. Bio je uzoran policajac, 22 godine proveo je u Federalnoj upravi policije. Ubijen je na dužnosti osiguravajući objekt na području Suhodola u općini Hadžići. Svi koji su odali počast Begiću izrazili su saučešće porodici, naglasivši da je Begić bio čovjek i policajac kojeg će pamtiti po nesebičnom zalaganju. Posljednje riječi uputila je i Mahirova majka. Ja sam ponosna majka na to. I ponosna sam na ove njegove kolege i drugove i na njihovu uniformu. Ponosim se da je časno čuvaju, pošteno rade. Još jedan u nizu od teških dana za sve policijske službenike časne koji vršeći svoje dužnosti su itekako svjesni kako i na koji način se mogu doći i naći u situaciji evo, u kojoj se našao i naš kolega Mahir, kao i mnoge kolege, nažalost, prije kolege Mahira. Ja se iskreno nadam da će ovo biti posljednji slučaj u nizu u kojem policijski službenici na ovako brutalan način gube svoje živote, a s druge strane to nam pokazuje kakvu opasnost, težinu i rizik nosi policijski poziv. Begić je treći policajac u posljednja 4 mjeseca koji je ubijen na službenoj dužnosti. Disciplinski postupak protiv Dalide Burzić, glavne tužiteljice tužilaštva kantona Sarajevo, okončan je pred članovima Komisije Visokog tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine, koje će naknadno donijeti odluku. Dalidu Burzić, glavni disciplinski tužilac pri VSTV-u, između ostalog tereti da je svojim istupima dovela u pitanje kredibilitet ove pravosudne institucije. Pismo koje je Burzić nakon stradanja Dženana Memića poslala njegovoj porodici sadržavalo je informacije iz službenih zabilješki kantonalnog ministarstva unutrašnjih poslova te činjenice koje u toj fazi postupka Burzić nije mogla javno iznositi, naveo je glavni disciplinski tužilac VSTV-a. Druga tačka disciplinske tužbe protiv Burzić odnosi se na njene medijske nastupe u kojima je navodila da je tužilaštvo kantona Sarajevo u velikim problemima, da u slučaju Memić postoji paralelizam u istrazi te da je tužilac lutao u donošenju tužilačke odluke. Odbrana Burzić odbacuje sve navode disciplinskog tužioca. Potpuno je bilo prirodno da ona javno ukaže na te probleme, jer oni nisu bitni samo za ovaj predmet, nego su uopšte bitni za postupanje u krivičnim predmetima u ovim teškim slučajevima. Kada je u pitanju postupanje prema porodici, onda je o tome svoj stav dalo i federalno tužilaštvo i naročito Ustavni sud. Za porodicu Memić najvažnije u pismu jeste da je, kako je Burzić navela, Dženan ubijen.
Optužnica je, podsjećamo, više puta mijenjana da bi na kraju kantonalni sud prvostepeno oslobodio Ljubu i Bekriju Seferovića odgovornosti da je Dženan Memić stradao u saobraćajnoj nesreći koju su oni počinili. Nisam budala, neću posustati, ne mogu me napraviti budalom i molim im da ne budu ovako licemjerni, da shvataju porodicu, da uvažavaju našu bol. Ne shvataju i ne treba da me shvate, ne shvatam ja, ni ja njih, jesu normalni, pitam se. Konačnu riječ o presudi Seferovićima daće Vrhovni sud Federacije, a porodica Memić nastavlja svoju borbu. Porodica Dženana Memića odlučila otkazati planirane proteste koji su trebali biti održani u subotu pred zgradom Vrhovnog suda Federacije zbog, kako navode, narušene sigurnosne situacije u kantonu Sarajevo i organizacije Evropskog olimpijskog festivala za mlade. O prodaji dijela fabrike Konjuh Živinice u nastavku govore kolegice iz Tuzle. Mirela, koji dijelovi fabrike su sada prodani? Nana, u 11. javnom nadmetanju za prodaju dijelova fabrike namještaja Konjuh Živinice prodate su cjeline autobaze i fabrike stolica. Od sredstava dobijenih prodajom bit će namiren dio duga povjeriteljima, a radnička potraživanja ostaju do daljnjeg na čekanju. Konjuh je pod stečajem od 2016. godine i od oko nekadašnjih 350 radnika trenutno upošljava samo njih 35. Konjuhovu autobazu je za 857.000 maraka kupila jedna živinička privatna firma. Fabrika stolica prodata je, ali uslovno, za 1.600.000 maraka, jer se još čeka na saglasnost povjeritelja Razvojne banke Federacije. Kupac je kompanija Bingo. Mi od toga nemamo ništa, niti jedne marke radnici neće dobiti. Sad se tek vide nedostaci zakona o stečaju gdje radnici ostaju bez svojih potraživanja. Mi sada trenutno imamo sigurno 50 radnika koji su stekli u sred penziju. Međutim, zbog 9 godina neuvezanog staža, ti ljudi ne mogu ostvariti svoje pravo. Ja imam 40, puni 40 godina staž. Ne mogu otići u penziju zato što mi nije uvezan staž. Mi koji imamo 2009. godine, blizu 25.000 maraka za uvezivanje staža. Nova cijena imovine Konjuha trebala bi iznositi oko 39 miliona maraka, od čega bi trebala biti namirena i radnička potraživanja. Budući da je zbog visoke cijene teško pronaći kupca, stečajni upravnik i radnici mogućnost brže prodaje vide u cijepanju imovine i odvojenoj prodaje, čime bi vrijednost bila umanjena za 12 miliona. Povjerilac je porezna uprava, a za prodaju cjeline od oko 60 duluma neizgrađenog zemljišta je potrebna saglasnost općine Živinice. U općini Živinice to obstruiraju, odugavlače i tako dalje. Vidjet ćemo šta će biti, bez obzira što su već dvije njihove prvostepena rješenja o odbijanju cijepanja poništene na drugu stupnju za organu. Sada je ponovo to u fazi realizacije. Eto vam zemljište, gradite grad. Šta će im grad ako će u gradu hodati ovi prosjaci, uličari? Bitno je da se sačuvaju radna mjesta, međutim, politika je ta koja ne dozvoljava da se ovdje radi u Konju. Kasno smo shvatili. Nova prodaja imovine Živiničkog Konjuha zakazana je za 12. mart, a u interesu radnika je da se ona obavi što prije, jer ukoliko do maja mjeseca poreznoj upravi ne bude uplaćena glavnica duga, neće biti otpisane kamate koje iznose oko 5.600.000 maraka. A to bi u konačnici moglo značiti da nakon namirenja potraživanja svih Konjuhovih povjeritelja za radnike neće ostati dovoljno novca. A 15. februara će biti otvorene ponude koje su pristigle na tender koji je treći put raspisan za nabavku širokog mehanizovanog čela u rudniku Mramor, čija je vrijednost 21,5 milion maraka. Ukoliko ova investicija ne bude realizovana, bit će doveden u pitanje opstanak rudnika Mramor i rudnika Krijeka, bez kojih nema ni budućeg bloka 7 u termoelektrani Tuzla. Datum otvaranja ponuda za nabavku širokog mehanizovanog čela je pomjeren sa 5. na 15. februar zbog tehničkih razloga. Čekaju se kvalitetne ponude. Za to vrijeme rudari rudnika Mramor poručuju da zastarjela metoda rada svakodnevno ugrožava sigurnost rudara. 100 godina unazad smo vraćali. Bio sam eto igrom slučaja i tamo prvi kopač na čelu. Sigurnost je 100.000 puta bolja nego ovdje. I lakše doći do čumora. Imamo volje, snage, kapaciteta, svega, ulaganje. Glavna boljka rudnika Mramor je široko čelo. Nama je sve sporo normalno ovdje što se dešava, da se tu ulaganje realizuje. Ja se iskreno nadam i vjerujem, optimistom sam da će u narednom periodu da se realizuje taj projekat.
U sindikatima rudara kažu da treći tender mora uspjeti. Ne završiti ovaj projekat i ne izvršiti nabavku novog širokog čela za jamu rudnika Mramor u Mramoru znači početak kraja rudnika Ugljen Krekov. Imamo naznaka i sumnji da opet neko želi da to prolongira. Struka, ali i menadžment Elektroprivrede Bosne i Hercegovine tvrde da je nabavka širokog mehanizovanog čela za Mramor i modernizacija rudnika Kreka sudbonosna za budući blok 7 u termoelektrani Tuzla. Ja ne sumnjam ušte da Elektroprivreda, ako je formirala i odlučila se za nabavku, da će to desiti. Rudnika Mramor nema ukoliko ne nabavimo čelo, ali nema onda ni bloka 7. A blok 7 je planiran da se snadbije s ugljem iz rudnika Šikulje, rudnika Dubrave i rudnika Mramor. Rudari poručuju da se samo modernizacijom opreme u Kreki može ostvariti minimalna godišnja proizvodnja od oko 200.000 tona uglja, koja je u decembru prošle godine pala na oko 150.000 tona, nedovoljnih za likvidnost ovog rudnika. Adnana, toliko u današnjem javljanju iz Tuzle. Doviđenja. Mirela, hvala i doviđenja. Odluka zastupnika Skupštine Srednjobosanskog kantona o mogućem povećanju paušala i do 100% zasmetala je i kantonalnoj koordinaciji sindikata budžetskih korisnika. Traže da odluka bude hitno stavljena van snage i ispoštovane zakonom propisane mjere. Predstavnici koordinacije sindikata budžetskih korisnika su upravo od predstavnika zakonodavne vlasti Srednjobosanskog kantona tražili povećanje osnovice za obračun plaća sa 5 na 10 maraka za 2019. godinu. Njih je oko 5300. Umjesto toga, zastupnici su izglasali povećanje ličnih paušala. U koordinaciji sindikata ovakvu odluku smatraju sramotnom. Oni svoj paušal povećavaju za 100%. To je nešto neprimjereno, nešto što nema nikakvu socijalnu osjetljivost, a ni moral. Što je veća osnovica, to je veći iznos paušala poslanicima. Oni treba da dijele našu sudbinu u okviru zakona. Ali ovo sad što je urađeno je izvan zakona. Kako tvrde sindikati, odluka o povećanju paušala nije usklađena ni sa odredbama kantonalnog ustava, ni zakonom o plaćama i naknadama u organima vlasti Federacije Bosne i Hercegovine. Potvrđuje to i mišljenje Ureda za zakonodavstvo Srednjobosanskog kantona od decembra prošle godine, u kojem stoji da vlada ne može dati saglasnost na predloženi tekst. Apsurd je da poslije takvog negativnog mišljenja da takve izmjene zakona uđu u skupštinsku proceduru i da takav zakon bude donesen. Koordinacija sindikata budžetskih korisnika traži jedinstvo skupštinskih zastupnika, pa da kao što su je usvojili odluku o povećanju paušala, stave van snage. U Međugorju je održan sastanak predstavnika svih parlamentarnih stranaka u našoj zemlji sa međunarodnim finansijskim institucijama. Detalje sastanka donosi kolegica Adla Dizdar-Hodžić. Iako se špekulisalo da bi ovaj međugorski sastanak inače održan iza zatvorenih vrata, mogao rezultirati smjernicama za novu reformsku agendu. Iz Evropske komisije, koja je bila pokrovitelj sastanka, ističu kako nju može usaglasiti jedino vlast jednom kad bude formirana. U Međugorju su, kažu, tek razmijenjena mišljenja i iznesene neke nove ideje. Rezimirana su iskustva u protekle 4 godine u provedbi reformi u našoj zemlji. Lars Gunnar Wegemark, šef izaslanstva Europske unije u našoj zemlji, smatra da bosansko-hercegovačka vlast treba potaknuti tri ključne stvari: gospodarski rast, zapošljavanje mladih i vladavinu prava. U tom kontekstu napose borbu protiv korupcije. Podsjećamo da predstoji izrada mišljenja Europske komisije po aplikaciji BiH za članstvo u Europskoj uniji. Ono bi trebalo biti dostavljeno koncem proljeća ili početkom ljeta. U tom je kontekstu važno da se nastavi raditi na unapređenju upravo ekonomskog okruženja. Međugorski sastanak bio je svojevrsna završnica u pravcima prema kojima bi u sljedeće 4 godine trebala djelovati vlast u Bosni i Hercegovini na svim razinama. U svakom slučaju predstavljao bi definiciju, znači, glavnih problema i odgovore na rješenje tih problema. Unapređenje gospodarskog okruženja neće doći samo po sebi, upozoravaju iz Europske unije i naglašavaju da je to uostalom i jedan od uvjeta na putu naše zemlje ka europskim integracijama.
a u Mostaru je održana i osnivačka skupština mreže za javne financije Saveza općina i gradova federacije. Cilj mreže je jačanje aktivnosti i inicijativa u javnim financijama općina i gradova te unapređenje koordinacije njihovih načelnika i gradonačelnika. Novoosnovanu mrežu za javne financije Saveza općina i gradova Federacije BiH čine predstavnici 80 jedinica lokalne samouprave, odnosno njihovi pomoćnici načelnika i gradonačelnika za financije. Zaista predstoji jedan veliki zadatak, a to je znači analiza svih onih zakonskih i podzakonskih propisa koji se odnose na javne financije, odnosno javne prihode koji treba da pripadnu jedinicama lokalne samouprave. Na osnovu te analize, naravno, zajednički istup Saveza općina i gradova prema višim instancama vlasti. Nažalost, ostavljene su nam obveze koje nisu financijski pratile svoje mogućnosti, tako da su jedinice lokalne samouprave u jako velikim problemima. Ono što je također važno je da naši građani prvo se obraćaju jedinicama lokalne samouprave. Vukadin je podsjetio na sudski spor između Saveza i Federacije BiH u kojim jedinice lokalne samouprave traže izuzimanje od otplaćivanja kredita MMF-u s obzirom na to da nisu trošili ta sredstva. Osnovni cilj mreže je odrediti prioritete. A to su, kako je već rečeno, Zakon o finansiranju jedinica lokalne samouprave, Zakon o principima, Zakon o raspodjeli javnih prihoda, Zakon o budžetima, odnosno proračunima u federaciji. Predstavnici gradova i općina naglašavaju da je na lokalnom nivou potrebno omogućiti bolji način finansiranja da bi bile osigurane osnovne potrebe građana kada je u pitanju vodoopskrba, odvoz otpada, školstvo i zdravstvo. Sve ovo sadržano je u deklaraciji o mreži koja je ovom prilikom potpisana. Adnana iz Hercegovine, toliko, doviđenja. Adla, hvala tebi i ostalim kolegicama iz Hercegovine, doviđenja. Općina Jajce pokrenula je projekt subvencioniranja kamata za bankovne kredite namijenjene prvom stambenom zbrinjavanju građana bez obzira na životnu dob. Uporedo nastavljaju već započeti projekt podrške privrednim subjektima kojima također na kreditna sredstva općina plaća kamatu. Privrednici pozdravljaju ovaj program, ali kažu da bi mu se trebali pridružiti i ostali nivoi vlasti. U suprotnom, za nekoliko godina, kažu, ova će zemlja ostati bez ljudi. Dio programa koji subvencioniranjem kamata zajednički provode jedna komercijalna banka i općina Jajce i firma Boška Barišića u kojoj 150 uposlenih. On kao i ostali privrednici pozdravljaju potez lokalne zajednice koji uz podršku privredi ima za cilj zaustaviti odlazak iz zemlje, ali tvrde da bi država morala pristupiti rasterećenju privrede što je preduvjet za povećanje plaća uposlenim. U suprotnom sve je uzalud. Više od 20 naših privrednih subjekata uzelo taj kredit i od ukupnog raspoloživog fonda od 10 miliona banka je već oko 4 miliona plasirala. Velika stvar, ali zakašnjela. Zakasnili su ovaj, jer ovo je sad puno skuplje da zadržimo i ljude i da se ovaj da idemo sa novim investicijama. Nažalost, kaže, potez ove lokalne zajednice je usamljen, dok su ostali nivoi vlasti zabrinuti isključivo za uposlene u budžetskim institucijama, zbog čega on i njegove kolege opravdano strahuju. Da će ostati jedino ovi koji su na državnim jaslama, ali do tada dok bude ovo sredstava, dok se bude moglo trošiti i zaduživati. Za razliku od njih, ova lokalna zajednica uz privrednike odlučila je subvencioniranjem kamata podržati prvo stambeno zbrinjavanje svojih građana. Ovakvu priliku odlučio iskoristi Isak Majdanac kako bi umjesto kao podstanar sa svojom četveročlanom porodicom konačno živio u svome stanu. Mi smo već krenuli u realizaciju toga i bez ovoga, a ovo mi je još dodatni vjetar u leđa. Mislim, samo to da ne moram vratiti kamatu, nego da vraćam samo onoliko koliko se ja zadužujem i znači. Naravno, jedni i drugi moraju zadovoljiti propisane uvjete prvo kod banke, a potom u lokalnoj zajednici. No ukoliko ovo ostane usamljen slučaj, jajački privrednik Barišić kaže za koju godinu ni beskamatna sredstva privrednicima neće značiti ništa, jer neće biti ljudi.
Kanton Sarajevo i Evropska banka za obnovu i razvoj pokrenuli su zeleni kantonalni akcioni plan. Time se Sarajevo uključuje u zelene gradove EBRD-a i postaje treći grad u našoj zemlji koji se pridružio ovom projektu uz Banju Luku i Zenicu. Projekt finansira vlada Japana, a cilj je rješavanje najhitnijih ekoloških izazova u gradu. Dobra podloga za projekt Zelenog grada je kantonalni ekološki akcioni plan s investicijom od 500 miliona maraka uz donaciju od 300.000 eura vlade Japana. Hideyuki Sakamoto, japanski ambasador u Bosni i Hercegovini, kazao je da se kanton Sarajevo suočava sa brojnim ekološkim izazovima. Kada se govori o situaciji, o stanju u kojem se nalazi infrastruktura u kantonu Sarajevo, a to je izvjesna zapuštenost, posebno što kada se radi o infrastrukturnoj izgradnji saobraćajnoj, ali također i u izgradnji na način da možemo unaprijediti kvalitet života. Ovaj projekt uključuje rješavanje jednog od najvažnijih i najtežih problema, a to je pitanje kvaliteta zraka u Sarajevu. Iz Evropske banke za obnovu i razvoj u Bosni i Hercegovini pojašnjavaju koje su to prioritetne aktivnosti. Svrha ovog programa jeste da se napravi spisak prioritetnih projekata za smanjenje svih vidova zagađenja u kantonu Sarajevo i zagađenje zraka, zagađenje vode, zagađenje tla. Sarajevo se zbog geografskog položaja suočava sa velikim problemom zagađenja zraka koji se nakuplja u kotlini, te je svaki pokušaj rješavanja ovog problema od presudne važnosti, prije svega za zdravlje stanovnika. Cijeni gledoci, vraćamo se vijesti iz početka emisije. U ovom trenutku ćemo pogledati slike sa lokaliteta gdje je ubijen višestruki ubica Edin Gačić. Gačić je ubijen u razmjeni vatre sa policijom MUP-a kantona Sarajevo na području između Trčina i Lepenice. Najtraženiji bjegunac u Bosni i Hercegovini Edin Gačić je osumnjičen za ubistva pripadnika Federalne uprave policije Mahira Begića i mještanina Podorašca Sauda Sultanića. Gačić je 8 dana bio u bjegstvu nakon ubistva kod Konjica, a krvavi pir nastavio je i u Suhodolu ubistvom policajca koji je bio zadužen za čuvanje objekta FUP-a. Stanovnici Bosne i Hercegovine danima su bili u strahu zbog ubice koji se krio, zbog čega su podignute visoke mjere sigurnosti, a na terenu angažovane sve policijske snage. Gačić je već izdržavao zatvorsku kaznu zbog dva ubistva, a nakon 2/3 izdržane kazne pušten je na slobodu. U Hercegovini i na jugozapadu Bosne zbog jakog i na trenutke olujnog vjetra na snazi je narandžasto upozorenje. O vremenu detaljnije u nastavku. Sutra u Bosni je umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U Hercegovini uglavnom sunčano. Više na oblake na sjeveru Hercegovine. Jutarnja temperatura od -5 do 0, na jugu zemlje do 4 stepena. Najviša dnevna od 2 do 6, na jugu zemlje do 10 stepeni. U četvrtak umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U petak u nizinama kiša, a u višim područjima snijeg. U Hercegovini pretežno vedro. Cijeni gledalci, toliko u Federaciji danas. Doviđenja.